Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru potpisan je sporazum o realizaciji zajedničkih projekata u oblasti poljoprivrede, prehrambene tehnologije i zdrave hrane između ovog univerziteta te Univerziteta Mehmed Akif Ersoy iz Republike Turske. Sporazum su potpisali rektor ove visokoobrazovne ustanove profesor dr. Miladin Kostić, rektor Univerziteta Mehmed Akif Ersoy, profesor dr. Adem Korkmaz i gradonačelnici Novog Pazara i Sjenice Nihat Biševac i Hasbo Mujović. Državni univerzitet u Novom Pazaru i Univerzitet Mehmed Akif Ersoy iz Republike Turske krajem 2014. godine potpisali su opšti sporazum o saradnji, čiju konkretizaciju predstavlja potpisivanje današnjih protokola. Rektor Državnog univerziteta, profesor dr. Miladin Kostić, ocenio je da Univerzitet Mehmed Akif Ersoy u Republici Turskoj zauzima prestižno mesto kada je u pitanju nastavni i stručni kadar i da ima odlične uslove za bavljenje naučno-istraživačkim radom. Očekujem da ćemo zajedno sa kolegama iz Turske, koji su u svojoj oblasti postigli značajne rezultate, iz tog sporazuma imati obostranu korist, gde će njihovo znanje i iskustvo biti preneto na naše prostore i gde ćemo zajedno sa njima dati značajan doprinos u razvoju poljoprivrede, stočarstva i proizvodnje hrane u ovom regionu. Ovo je projekat na kom radimo približno 3 godine. Ranije smo imali prilike da upoznamo jedni druge bolje i da obilazimo, to je zjaretimo jedni druge. Pravili smo zajedničku volju oko uspostavljanja odnosa. U toj saradnji pitali smo kako možemo prevazići ekonomske probleme u poljoprivredi u ovom regionu. U toj našoj saradnji primetili smo da ovde postoje veliki potencijali u proizvodnji hrane, poljoprivredi i stočarstvu. Koordinatorka Turske agencije za razvoj i saradnju TIKA, Čajla Giltekin Tozbat, navela je da će TIKA podržati projekte koje vode osnaživanju sela, razvoju poljoprivredi i poboljšanju životnog standarda. Mi smo u Srbiji do sada realizovali preko 250 projekata. Radimo sa namerom da podržimo održivi razvoj ruralnih krajeva, pa smo podržali veliki broj projekata u oblasti poljoprivrede. Podržavamo poljoprivredna udruženja i porodice koje se bave poljoprivredom. Posebno smo srećni zbog danas potpisanog sporazuma o saradnji koji će doprineti konkretnim projektima u oblasti poljoprivrede. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac ocenio je da će ovakvi projekti doprineti razvoju poljoprivrede na području koje je Bogom dano za proizvodnju zdrave hrane. Znamo da je naš kraj, pre svega Sjenica, Novi Pazar poznat po svojim proizvodima, da će znanje koje imaju i iskustvo preneti na naše poljoprivrednike koji će doprineti proizvodnji većih količina i mesa i mlečnih proizvoda, na taj način omogućiti upošljavanje pre svega mladi ljudi da ostanu na selu, a i doprineti razvoju ovoga kraja Novog Pazara i Sjenice. Radojno su to je ovaj projekat i sporazum između dva univerziteta podržala i Turska razvojna agencija TIKA, koja će finansirati sve dobre ideje i projekte koje će doprinijeti, kao smo rekli, razvoju pre svega stočarstva, proizvodnje mesa i mlečnih proizvoda. Značaj za Sjenicu je veoma veliki zato što je strateško opredeljenje razvoja opštine Sjenica upravo zasnovano na razvoju poljoprivrede i samim tim povećanje proizvodnje u oblasti proizvodnje mlijeka, sira, mesa i mesnih prerađevina, odnosno raznih prerađevina od mlijeka. U okviru posete delegacije Univerziteta Mehmed Akif Ersoy, koji su pored rektora te visokoobrazovne ustanove bili profesor dr. Şenol Güzel, profesor dr. Dursun Köse, İlhan Gün i dr. Mustafa Kilnić, održan je okrugli sto potencijalima saradnje u prehrambenom sektoru u oblasti poljoprivrede i stočarstva. Delegacije Turskog univerziteta i Turske razvojne agencije TIKA, nakon obaveza na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru, posetili su gradsku upravu gde su razgovarali sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem i saradnicima.